Dobar dan, ja sam Natalija Šinković i dolazim iz Centra za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj. Naš centar pruži podršku osobama s oštećenjem sluha, s teškoćama govorno-jezične komunikacije i osobama sa višestrukim teškoćama. Nastojimo pružiti potporu našim učenicima i tako sudjelujemo u mnogobrojnim projektima programa Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti. Kroz K2 projekt Zero Waste Power in Horeca izrađivali smo Zero Waste kurikulum, digitalni alat za učenje i Zero Waste evaluacijski alat. Kroz projekt volontiranja Unstoppable Power naši bivši učenici kao domaći volonteri i strani volonteri zajedno su pomagali u pružanju potpore psihosocijalne rehabilitacije naših učenika kao i u izradi digitalnog životopisa za naše učenike završnih razreda.